U prvoj generaciji studenata programa Poslovno-informacioni sistemi je 20 brucoša. To je prvi akreditovani program po modelu dualnog obrazovanja na visokoškolskim obrazovnim ustanovama u Srbiji. Ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji sa kompanijom Tiger Tires je potpisan već u startu pri akreditaciji. Prvi semestar je, predavanja su završena, kandidati su se već javili, objavili smo konkurs. Zainteresovani studenti su se već javili i što se tiče akademije, mi smo odradili sve ono što su njihove reference, njihova biografija, njihovo motivacijono pismo, zašto žele da uče po dualnom modelu, šta je njihov uspeh i šta su njihova interesovanja prema kompaniji, šta očekuju. Dokumentacija je predata timu mentora iz Tiger Tiresa. Slede razgovori kandidata sa predstavnicima kompanije. Najavili su nam da će od 7. do 11. biti kod nas i obaviti onaj dalji tok, odnosno informativni razgovor i testove koje već polažu studenti, ne bili zadovoljili kriterijume koje kompanija Tiger Tires stavlja pred njih da bi mogli da nastave svoje školovanje u njihovoj kompaniji. Koliko je mesta za ovaj način školovanja za studenta ovog smera? To zavisi od kompanije. Ove godine je predviđeno 5 kandidata da uči po dualnom modelu, odnosno 5 naših studenta koji se finansiraju iz budžeta, ali ćemo vidjeti koliko će njih kompanija, sa koliko ćemo sklopiti ugovor. Dualno obrazovanje realizuje se u saradnji sa ovom kompanijom, a novi studijski program otvoren je i uz podršku lokalne samouprave.